skokovi sa Mosta, u pitanju je grad Mostar, su uvek bili vrlo interesantni, ali dvojice koje vidite su odlučili da skaču sa obližnje kula, a ne sa Mosta. Bio Jadranko Fink, skočio je sa kule na noge. To je njegov današnji čak sedmi skok. I prvi put sa kule da neko skoči na glavu. Bio je tu Husein Šiljković iz Banja Luke.